Kako projekat nije u potpunosti realizovan po javnom pozivu raspisanom u maju 2016. godine, raspisan je javni poziv za korištenje preostalih sredstava za djecu poginulih boraca koji nemaju radnog iskustva u svom zanimanju, a koji im je potrebno kao uslov za polaganje pripravničkog ispita i zasnivanje radnog odnosa. Konkurs je trajao do juna mjeseca. Što se tiče biroa Bijeljina, imali smo sedam zahtjeva za osam pripravnika, odobreno je znači svih 7 zahtjeva za osam, realizovano je 4, znači zapošljavanja pripravnika, a što se tiče regije, realizovano je 10 uh, za, za 13 pripravnika, znači 10 zahtjeva, a bilo je, uh, bilo je 18 zahtjeva za 31 i toliko je zavod i odobrio. Kako u Zavodu navode, bio je veoma mali odziv poslodavaca. Stoga su vlada i Zavod Republike Srpske odlučili da se raspiše poseban projekat za zapošljavanje pripravnika djece poginulih boraca. Javni poziv za poslodavce trajao je do 18. novembra. I sada imamo da je podneseno za filijalu 26 zahtjeva za 47 pripravnika. Odobreno je 25 zahtjeva za 43 pripravnika. Što se tiče same opštine Bijeljina, bilo je 16 zakteva za 31 pripravnik, toliko je i odobrano. Vlada Republike Srpske i resorni ministar nastojaće da ovakvi projekti traju tokom čitave godine počevši od februara. S obzirom da u zavodu nisu zadovoljni odzivom firmi, u buduće očekuju veći broj poslodavaca i da se pokažu u boljem svjetlu. Ja a, lično nisam zadovoljna kako se poslodavci kako su se odazvali, naročito znači kada su u pitanju javna preduzeća, kako su se odazvali na ovaj poziv i mislim da su mogli da su veća javna preduzeća mogla da prime veći broj pripravnika i da, je, da nam je to svima Prioritet. Iz udruženja nasledđe kažu da sprovode akcijni plan koji predstavlja početni korak ili kratkoročno rješenje, ali potrebno je više kako bi se problem zapošljavanja djece poginulih boraca, ali i ostalih boračkih kategorija pomjerio sa mrtve tačke. Prvenstveno, cilj ovog udruženja jeste da zaštiti lik i dijelo naših očeva kao borce Vojske Republike Srpske i kao borce, a odmah nakon toga, znači, cilj nam je da zastupamo interese i prava osnovna, ekstencijalna i zakon za garantovana prava djece ove kategorije. Moram napomenuti da smo mi kao udruženje djece pomlji boraca nasljeđe informisali i poslali dopis svim i javnim institucijama i vlasnicima dire, e, privatnih preduzeća da je da da ih informišemo da je zavod za pošljavanje raspisao taj javni poziv da se uključe i kako bi ta djeca dobili posao. Iako su zadovoljni prilikom da se bar prijave na konkurs i dobiju šansu za odraživanje pripravničkog staža, djeca poginulih boraca ne misle da je to konačno rješenje. Mislimo da neće to riješiti trajno problem, ali će riješiti samo jedan taj minus, mislim donije će nam bolje to što ćemo odraditi pripravnički i možemo se lakše zaposliti. Jer nam je to jako bitno za dalji posao. Veliki problem ove populacije jeste nezaposlenost. Na birovu je trenutno registrovano 367 djece poginulih boraca, dok je na području Bijeljine 158. Sva djeca poginulih boraca Republike Srpske, prema akcionom planu, trebalo bi da budu zaposlena do kraja 2018. godine, poručuju iz udruženja. Ovom prilikom ponovo se pozivaju poslodavci da pruže priliku mladim ljudima u odrađivanju pripravničkog staža te da se prijave na konkurs koji će biti tokom ove godine.